Građanska inicijativa za funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu. Polazeći od 1000-godišnjeg neprekidnog trajanja imena i teritorije Bosne i Hercegovine, te njezina međunarodnog kontinuiteta kao države. Podsjećajući da trenutno unutrašnje uređenje Bosne i Hercegovine počiva na rezultatima politike etničkog čišćenja i zločina genocida, pozivajući se na presude Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju o genocidu i drugim zločinima u Bosni i Hercegovini, kao i na rezolucije i druge dokumente Ujedinjenih nacija, Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta, ističući da postojeći ustavno-pravni sistem Bosne i Hercegovine nije u skladu sa međunarodnim aktima o ljudskim pravima, a posebno s Evropskom konvencijom o ljudskim pravima i slobodama, opredijeljeni za euroatlantske i evropske integracije Bosne i Hercegovine, insistirajući na jedinstvu svih patriota Bosne i Hercegovine o određivanju budućeg uređenja države, zahtijevamo. Pod 1. Osiguranje načela opće pravne jednakosti svih građana Bosne i Hercegovine na način da niti jedan građanin ne može biti diskriminisan na bilo kojem dijelu teritorije Bosne i Hercegovine. Pod 2. Uspostavu funkcionalne države u kojoj će u procesu donošenja odluka, a u skladu sa rezolucijama Parlamentarne skupštine Vijeća Evrope i Evropskog parlamenta biti otklonjeni elementi etnoteritorijalnih blokada. 3. Izmjenu izbornog sistema na način koji će osigurati pravo svih građana u Bosni i Hercegovini da neposredno biraju i budu birani u predsjedništvo Bosne i Hercegovine i Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine sa cijele teritorije Bosne i Hercegovine kao izborne jedinice. Pod 4. Osiguravanje nadležnosti državi Bosne i Hercegovini koje su neophodne za ostvarivanje punopravnog članstva u Evropskoj uniji i NATO savezu. I pod 5. Donošenje novog ustava Republike Bosne i Hercegovine u skladu sa principima demokratije i transparentnosti uz sudjelovanje svih segmenata bosansko-hercegovačkog društva i međunarodne zajednice te uz mogućnost konačnog odlučivanja o ovom pitanju svih građana Bosne i Hercegovine putem referenduma. U Sarajevu 11.8.2020. godine inicijativa građana Bosne i Hercegovine je ove principe, ovaj dokument sa dokumentom Otvoreno pismo hrvatskoj javnosti predala na protokol OHR-a i danas smo se okupili ovdje sa istom porukom, istim zahtjevima da poručimo međunarodnoj i domaćoj javnosti, a posebno međunarodnim i domaćim političkim faktorima da građani Bosne i Hercegovine od visokog predstavnika, od kancelarije OHR-a, koja je zadužena za provođenje mira u Bosni i Hercegovini, zahtijevamo konačno, tačno i bez odstupanja jednakopravna, funkcionalna, građanska država Bosna i Hercegovina. Jednakopravna, funkcionalna, građanska država Bosna i Hercegovina. I još jednom ponavljamo. Jednakopravna, funkcionalna, građanska država Bosna i Hercegovina. Sve odluke, intervencije visokog predstavnika u kontekstu izbornog zakona, što se građana Bosne i Hercegovine tiče, po nama, moraju se odnositi na svaki pedalj Bosne i Hercegovine. Podjednako, ovako kako tražimo. Ukoliko visoki predstavnik ne uvaži zahtjeve građana Bosne i Hercegovine i eventualno ne prejudiciramo, ali ako se ogluši na naše zahtjeve i donese
bilo kakve odluke koje će biti suprotne ovim principima, građani Bosne i Hercegovine takve stvari neće prihvatiti i građani Bosne i Hercegovine će odlučno suprotstaviti takvim odlukama. Hvala. Evo, danas smo se okupili ovdje ispred zgrade OHR-a da pošaljemo jasnu poruku prije svega i visokom predstavniku, gospodinu Schmidtu, ali i cijeloj međunarodnoj zajednici, ali posebno, naravno, poruku svim političkim faktorima u Bosni i Hercegovini, s obzirom da sutra počinje predizborna kampanja, da sutra počinje taj neki fajt i borba između političkih faktora u Bosni i Hercegovini za fotelje. Mi ovim putem pozivamo da njihov fajt i njihovu borbu okrenu u smjeru Bosne i Hercegovine. Njihova borba treba definitivno da bude borba za Bosnu i Hercegovinu. To su načela prije svega koji su oni kroz zakletve naravno položili i treba da se posvijete državi i građanima Bosne i Hercegovine, a ne da se bore samo za institucije, za javni sektor, društveni i tako dalje, kako bi ostvarili neke druge ciljeve. Cilj je opstanak prije svega ove domovne, cilj je opstanak prije svega države i građani će definitivno, kao i svaki put, pokazati svoju odlučnost da neće dozvoliti apsolutno nikome, kako ni unutrašnjim faktorima, tako ni vanjskim, ani međunarodnim, da dozvole da Bosna i Hercegovina bude upitna na bilo koji način. Naravno, još jednom ćemo pozvati političke faktore da dobro razmisle o svemu onome što prihvataju, što potpisuju itd. itd. Niko u Bosni i Hercegovini, nijedan politički faktor, nijedno političko lice, nijedna politička stranka nema pravo da potpisuje, prihvata, pada pod bilo kakav vid ucjena itd. itd. kada je u pitanju bilo kakva odluka koja treba da se donese u korist ili protiv države. Dakle, svaka odluka koja treba da se potpiše, svaki papir, svaki dokument mora biti i treba biti i može biti jedino u ime države i u njenu korist. Tako da izborni zakon koji nam se ovih dana smiješi iz ove zgrade, koji bi trebao da se nametne, naravno nametne na silu, definitivno nećemo dozvoliti kao građani. Pozvat ćemo sve građane Bosne i Hercegovine da izađu na ulicu, s obzirom da vidimo da već određeni politički faktori ponovo pozivaju na određeni vid protesta ispred zgrade OHR-a. Ja vas pozivam da to uradite kao građani, svojim imenom i prezimenom, a ne kao bilo kakav politički faktor u ovoj zemlji. Dakle, pozovite građane da kao građani izađu i stanu ispred i iza svoje države i stanu u njenu zaštitu. Ne smijemo dozvoliti da se bilo kakve odluke donose u ovoj državi, a koje ne idu njoj u prilog. Za nezavisnu, cjelovitu Republiku Bosnu i Hercegovinu, ravnopravnih građana i naroda, date su žrtve preko 100.000 ovih građana koji su bili spremni ginuti da bi očuvali civilizacijske vrijednosti u nedavnoj prošlosti. Prije nego što bilo kakvu odluku donese visoki predstavnik, Schmidt ima obavezu da dobro iščita Evropsku konvenciju o osnovnim ljudskim pravima i slobodama, kako ne bi donio odluku koja će biti srušena na Evropskom sudu za ljudska prava, i da dobro iščita presudu za udruženi zločinački poduhvat na čelu sa Tuđmanom, na čelu sa Jadrankom Prlićem, na čelu sa grupom vodstva HDZ-a, Šuškom i drugima, čiji su sljedbenici očito danas dobrim dijelom smješteni u današnjem HDZ-u Hrvatske i današnjem HDZ-u Bosne i Hercegovine. Mi imamo puno legitimno pravo i obaveza nam je da sumnjamo u namjere međunarodne zajednice. Međunarodna zajednica je svojim ponašanjem u periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu direktno suodgovorna za genocid u širem rejonu Srebrenice, Podrinja, srpski genocid nad Bošnjacima, i odgovorna je za počinjeni udruženi zločinački poduhvat koji ima sve elemente agresije Republike Hrvatske u periodu 1992. 1994.
narodi, građani ove zemlje će odlučivati o svojoj sudbini na način kao što su odlučili na referendumu 29. februara i 1. marta i danas sigurno većem procentu nego tada izjasnit će se za državu sa evropskim vrijednostima. Neka svi znaju za ono što su poginule desetine hiljada mladića, djevojaka, žena, za ono za što su naši dušmani, neprijatelji, učili najveće zločine nakon Hitlerovog nacističkog režima na tlu Evrope, se ne može opredjeljivati na stranu sljedbenika ratnih zločinaca. Oni slave udruženi zločinački poduhvat Herceg Bosna, Tuđmana, Prlića, Praljka, Bobana, Gojka Šuška i drugi koji su preživjeli iz tog vodstva dobili preko 100 godina zatvora. Nalazimo se u važnom trenutku. Visoki predstavnik ima obavezu da ne destabilizira Dejtonski mirovni sporazum, da ne ide protiv Ustava Bosne i Hercegovine. Međunarodne konvencije, prije svega Evropska konvencija o osnovnim ljudskim pravima i slobodama, je nadređena svim zakonima, svim ustavima entiteta, kantona, statutima opština i ona se direktno mora primjenjivati. Bilo kakva intervencija o kojoj se ovih dana priča u izbornom zakonu bit će rušenje Dejtonskog sporazuma za koji će direktno odgovornost imati oni koji su donijeli tu odluku i sponzorisali tu odluku. Da budem sasvim jasan. Od toka agresije pa do današnjeg dana građani ove Bosne i Hercegovine, građani i patrioti spremni su ovu državu braniti svim sredstvima. Danas upozoravamo, sutra ćemo izaći na javne demonstracije, pozvat sve građane da se suprotstave onome što ni Schmidt, niti bilo ko iz vodstva Hrvatske, Velike Britanije, Francuske, vodećih zemalja Evropske unije, posebno Sjedinjenih Američkih Država, ne bi smio ni pomisliti da pokuša nametnuti, čak i predložiti kao oficijalni zakon u svojim zemljama. Ovaj narod, ova država zaslužila je da Evropska unija ispravi sve pogrešne politike, a ne da nakon 30 godina nakon agresije ponovo pravi iste greške i bude faktor destabilizacije Evrope. Vjerujem da će razum u međunarodnoj zajednici prevladati. I vjerujem da će međunarodna zajednica dovoljno sagledati realnost tadašnjeg trenutka i vidjeti kako se prema pripadnicima manjinskih naroda odnosi HDZ na teritoriju gdje ima vlast, gdje Bošnjacima kao apsolutno većinskom narodu u državi Bosni i Hercegovini nije dozvoljena upotreba, oficijalna upotreba ni jezika, bosanskog jezika. Kako se prema tome odnosi Republika Srpska i vodstvo Republike Srpske, svaka njegova intervencija mora biti u pravcu jednakopravnosti svih građana i ravnopravnosti svih naroda, ali na svakom pedlju zemlje. Naravno, ovim putem mi obavještavamo domaću i međunarodnu javnost da smo principe koje smo, evo, objelodanili i pročitali, dostavili sljedećim institucijama. Predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine, Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine, Predsjedništvo Bosne i Hercegovine, sve tri člana, Visoki predstavnik za Bosnu i Hercegovinu, OHR, specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini, članicama PIK-a, Evropskom parlamentu, Visokom predstavniku Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnost, Venecijanskoj komisiji, ambasadi Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini i Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Inicijativa građana Bosne i Hercegovine. Hvala vam.